Poslovna zona Vijaka u Prnjavoru će dobiti novu modernu saobraćajnicu koja će olakšati poslovanje trenutnih, ali i budućih privrednih subjekata. Jedan od njih je i pekara Cvijeta koja je izgradila novi objekat i širi svoju proizvodnju, a time se otvaraju i nova radna mjesta. Magistralni put koji je sada se koristi prilično preopterećen, pošto dobar dio ove stare industrijske zone, tako da kažem, se oslanja na taj magistralni put i kako se ovo razvija, sve veće zakrčenje tog magistralnog puta, tako da će ova nova saobraćajnica biti od velikog značaja za komunikaciju i transport robe i samih sirovina i uopšte za funkcionisanje, dolazak na posao i odlazak sa posla. Nova saobraćajnica biće širine 16 metara, a pored kolovoznih traka u planu je izgradnja pješačkih i biciklističkih staza. Načelnik opštine Darko Tomaš kaže da je za kompletnu saobraćajnicu u poslovnoj zoni neophodno oko 4,5 milijuna konvertibilnih maraka, dok je lokalna zajednica ove godine izdvojila oko 900 hiljada. Kad trenutno se to realizuje dole na terenu, neophodno i za povezivanje samog tog puta sa autoputem, neophodno i gradnja kružnog toka koja košta 2 miliona i 600, ja očekujem ovde podršku i pomoć republičkih vlasti. Ovo nije stvar važna samo za opštinu Prnjavor, nego i za cijelu republiku. Mi trenutno u poslovnoj zoni imamo dogovorenih i potpisanih ugovora za investicije u sljedećoj godini preko 50 miliona, a evo reći slobodno da sam u posljednja 2 ili 3 dana razgovarao sa jednom svjetski renomiranom firmom i nadam se da je 95% već stvari dogovoreno i da će u sljedećoj godini biti investicija koja će biti preko 50 miliona eura. Nedavno je završena i ulica kod boračkih zgrada u Prnjavoru, zašto je vlada Srpske izdvojila 377 hiljada maraka. Trenutno također imamo potpisane ugovore za gradnju dvije još gradske ulice, ulica 9. januar i ulica Dragana Mancea, i ovdje je vlada obezbijedila sredstva za gradnju ove dvije ulice, ali jednostavno izvođač radova ne stigne da to sve izvede. Prnjavor će dobiti i novi park u 3 etaže sa pratećim sadržajima, za što je lokalna zajednica izdvojila 400 hiljada maraka. Pored parka na istoj lokaciji bit će izgrađen i novi parking prostor. A ima, gradi se, konkretno ovdje ulica paralelno se gradi komplet, ima ovdje novo naselje, gradi se isto ulica. Ulica gradi se, ne mogu reći da se nešto ne gradi, gradi se, ali ipak treba puno tu sredstava, treba ulaganja. Će biti značajno za djecu, tako da... U toku su radovi i na ulicama Alekse i Ilije Malića, gdje je predviđena rekonstrukcija kolovozne konstrukcije, zamjena instalacije na hidro, elektro i kanalizacionoj mreži, a vrijednost projekta je 1.891.000.